Veliki pozdrav za sve gledaoce Arene Esporta. Vreme je za novi Clutch News i najnovije vesti iz oblasti gaminga i esporta. Nakon godinu i po dana postojanja Valoranta, vreme je da konačno saznamo ko će odneti titulu prvog svetskog šampiona ove Riotove FPS igre. Valorant Champions turnir održat će se u periodu od 2. do 12. decembra u Berlinu, kada će se 16 najboljih ekipa suočiti u borbi za najveći udeo u nagradnom fondu, koji za sada nije objavljen. Timovi su podeljeni u 4 grupe, koje će se odigrati po double elimination principu. Nakon završetka, 8 najboljih ekipa takmičenje će nastaviti u knockout fazi, koja počinje 8. decembra. Ekipe od kojih se najviše očekuje su Sentinels, Liquid i Gambit, zbog čega sasvim opravdano nose titulu favorita Valorant Championsa. Nakon drame koja je potresla Activision Blizzard, slična situacija desila se i u kompaniji Sony. Kako njihova bivša zaposlena kaže, ova kompanija diskriminiše žene unutar firme. Emma Mayo, koja je donedavno bila zaposlena kao analitičar bezbednosti u Sony-u, navodi kako ova kompanija nije ravnopravno plaćala žene i muškarce. Takođe, pripadnice nežnijeg pola nisu imale podjednake uslove za napredak unutar firme, što je kasnije prouzrokovalo gubitak finansijske dobiti. U trenutku kada je Emma podnela tužbu protiv Sony-a, njen odsek je iznenadno zatvoren, zbog čega je zajedno sa nekolicinom radnika ostala bez posla. U svojoj izjavi navela je kako je nekoliko puta bila ignorisana od strane menadžera, koji je bio naklonjeniji prema muškarcima unutar odseka za bezbednost. Ono što je najavljeno na davno održanoj konferenciji u čast 10 godina postojanja LoL-a, sada konačno možemo da vidimo. Stiže nam Project L. Video igre Valorant i Legends of Runeterra su već ugledali svetlost dana, a sudeći po objavi Riota, njihova prva borilačka igra, Project L, je u poodmakloj fazi izrade. Kreatori igre su 21. novembra putem YouTube klipa prezentovali dosadašnji učinak, koji je naišao na lavinu pozitivnih komentara. Glavna parola kojom se vode od samog početka projekta jeste kreiranje igre koja će biti easy to learn, hard to master, što ostavlja veliki broj mogućnosti kako profesionalnim, tako i amaterskim igračima. Pored svega prikazanog, Project L će u žanar borilačkih igara doneti veliku novost. Prilikom selekcije karaktera postoji mogućnost odabira primarnog i sekundarnog borca, koji se može pozivati pri izvođenju specijalnih udaraca. Nastavljamo sa vestima iz League of Legendsa. Team Liquid je konačno kompletirao svoj sastav za predstojeću sezonu. Nakon brojnih spekulacija, legendarni mid laner će nakon 9 godina napustiti tim Solo Mid. Bjergsen je od 2013. godine nastupao za TSM, sa izuzetkom poslednje sezone kada je bio prebačen na poziciju glavnog trenera. Ipak, želja za igračkom karijerom je preovladala, zbog čega će od narednog splita braniti boje Team Liquida. 25-godišnji igrač je povodom prvog transfera u svojoj karijeri izjavio: "Mentalitet ekipe se u mnogim stvarima podudara sa mnom. Pobeđivanje predstavlja broj 1 prioritet, dok ujedno poštuju League of Legends kao i e-sport u globalu, sa čime 100% mogu da se poistovetim." Pored Mida, Liquid je osigurao i dva dobro poznata igrača na poziciji Topa i AD Carry-a. U roku od 2 dana realizovani su transferi Hans Same iz Rouga i Bvipa iz Fanatika, čime je Liquid kompletirao svoj sastav za predstojeću sezonu. Ostajemo na Team Liquidu, ali prelazimo na Counter-Strike. Ovo će biti sastav koji će pretrpeti najveće promene pred početak nove sezone. Sudeći po izveštajima stranih portala, jedini igrač koji će ostati u američkoj CSGO ekipi Team Liquid je Elige. U predstojećem periodu biće fokusiran na kreiranje novog tima, a kako francuski 1PV prenosi, u njemu bi se mogao naći i Nitro, koji je napustio organizaciju sredinom 2020. godine. Ukoliko se može verovati glasinama koje već neko vreme kruže internetom, Shox će se takođe priključiti ekipi u trenutku kada se velika trojka Astralisa pridruži Vitality-u. Na samom kraju, organizacija je zainteresovana i za Brazilca Vinija, koji je protekle 4 godine proveo igrajući za Furiju. Jedina preostala pozicija koju treba popuniti je AWP, za koju trenutno nema jasnih kandidata. Nastavljamo sa vestima iz Counter-Strike-a. In-game lider organizacije G2 Nexa usled problema sa vizom nije u mogućnosti da učestvuje na EM Winter turniru. Zbog toga je ova organizacija bila primorana da mu nađe zamenu.
In-game lider ekipe G2, Nemanja Neksa Isaković, zbog problema sa vizom, nažalost neće moći da nastupi na IM Winter turniru, koji će se odigrati u tradicionalnom LAN okruženju. Sam početak zakazan je za 2. decembar, što srpskom igraču ne ostavlja dovoljno prostora kako bi rešio problem. Ipak, organizacija je našla privremeno rešenje. Legendarni AVP igrač Ken Yes će se još jednom vratiti u aktivnu postavu ove ekipe. Kako zvanično saznajemo, Ken Yes će biti zamena za Neksu na predstojećem IM Winteru, gde će od Amaneka preuzeti ulogu snajpera. Podržavanje mladih gejmera i e-sportista odavno više nije iznenađenje. Na ovakav potez odlučila se i poznata streamerka Pokimane. Poznata streamerka Pokimane je još jednom pozitivno iznenadila čitavu gaming zajednicu. Ovoga puta, u saradnji sa kompanijom American Video Game League, Pokimane će stipendirati studente koji tokom svog školovanja grade karijeru kako u gamingu, tako i u e-sportu. U svojoj izjavi navela je kako se i sama bezbroj puta našla na raskrsnici između školovanja i karijere, zbog čega smatra da će stipendija dodatno stimulisati mlade gejmere u ostvarenju svojih snova. Pobednici konkursa biće objavljeni u februaru 2022. godine, kada će 100.000 dolara biti podeljeno na 10 studenata koji se budu najbolje pokazali. Prelazimo na vesti iz fudbala. Počinjemo sa PES-om. Stiže nam nova sezona Lige nacija gde će Srbija pokušati da odbrani titulu. Žreb ćete moći uživo da pratite na Arena eSport TV kanalu u nedelju u 16 časova. A sada prelazimo na FIFA. Na V4 turniru je Srbija odnela prvo mesto u modu 2x2. Grupnu fazu FIFA turnira na V4 Sports Festivalu reprezentacija Srbije je završila na prvom mestu bez jedne izgubljene utakmice. Međutim, u prvom meču play-offa srpski dvojac pretrpeo je poraz od reprezentacije Poljske, zbog čega su poslati u donji deo žreba. Početni meč lower bracketa su naši momci odigrali protiv Češke. Obe utakmice završene su nerešenim rezultatom, pa je prema unapred utvrđenim pravilima ovakva situacija rešena zlatnim golom. Nakon toga, Srbija je zakazala revanš meč sa reprezentacijom Poljske, odnevši pobedu rezultatom 3-2. U velikom finalu dočekala nas je reprezentacija Mađarske. U prvom meču Srbija je nakon samo 12 minuta igre povela i time preuzela ranu inicijativu. Međutim, Mađari su ubrzo izjednačili, zbog čega je utakmica ponovo bila otvorena. Nakon mnogo šansi, Srbija je konačno u 86. minutu postigla pobednički gol, kojim je zaključan prvi okršaj. Drugi susret završen je rezultatom 0-0, nakon koga su Brstimir i Krunalex podigli pobednički trofej vredan 11.000 evra. Kada rezultati ne prate apetite organizacije, potrebno je restrukturirati sastav. Srpska CSGO organizacija Folklore je ostala na 3 aktivna igrača. Najzvučnija srpska Counter-Strike organizacija, Folklore, u proteklom periodu beleži ne tako dobre rezultate kada su u pitanju internacionalna takmičenja. Uprkos odličnim uslovima, kao i bootcamp prostoru koji igrači dobijaju, ekipa jednostavno nije kliknula, zbog čega su bile neophodne određene promene u sastavu. Di, Šareni i Fidmi od 25. novembra zvanično nisu deo aktivne postave ekipe i imaju opciju prelaska u drugu organizaciju. Folklore je ovim potezom ostao na 3 aktivna igrača, zbog čega će ubrzo morati da pronađe adekvatne zamene. Sledeći turnir na kome će srpska organizacija nastupati je Malta Vibes Knockout Series 4, koji startuje 29. novembra. Za kraj smo ostavili najvažniju, ali i najtužniju vest od početka emitovanja ove emisije. Ogroman udarac za celokupnu e-sport zajednicu. Jedan od najboljih srpskih League of Legends igrača, Pavle Jopa Kostić, preminuo je 23. novembra 2021. godine u 23. godini života. Svoju karijeru započeo je u balkanskim timovima, a zatim se otisnuo u internacionalne vode, gde je igrao i najveću slavu stekao za španske timove Giants i Mad Lions. Bio je prepoznat i od strane LEC timova za čije akademske sastave igrao prethodne 2 sezone. Poslednje nastupe zabeležio je u nemačkom Schalkeu. Ovim putem želimo da izjavimo najiskrenije saučešće porodici i prijateljima u ime celog Arena eSport tima. Kako pesma kaže, legende nikad ne umiru. Legends never die.